U Savinom selu održana je tribina posvećena događajima u Crnoj Gori iz Prvog svjetskog rata. Ovaj skup je održan uz podršku Nacionalnog savjeta crnogorske nacionalne manjine u Srbiji, a u organizaciji Udruženja Crnogoraca Bjelasice i Komovi. Tribini su osim ostalih prisustvovali predstavnici Nacionalnog savjeta i konzul Republike Crne Gore u Vojvodini Miodrag Ankaraš. To je dio istorije koji nismo imali priliku da učimo u školi, koju smo saznavali kao zreli ljudi i nije naša namjera bila da na ovoj tribini ni provociramo neke negativne emocije, već prosto da se jedan dio istorije rasvijetli i da se potakne da i srpska historiografija se bavi tim dijelom crnogorske istorije. To je period koji je ostavio dubokog traga na Crnu Goru i Crnogorce i veoma je važno da se o tome razgovara otvoreno i sa jedne i sa druge strane. Šteta je što nemamo tribine na kojima bi prisustvovali i sa srpske strane historiografije i sa crnogorske. Da se rasvijete ti događaji, jer postoji mnogo toga što čini mi se ni javnost u Srbiji ni u Crnoj Gori ne zna. Udruženje Bjelasice i Komovi je po projektu Nacionalnog savjeta organizovalo po prvi put posle mnogo godina tribinu na temu iz crnogorske prošlosti. Ovaj put je bilo na temu Prvog svjetskog rata i okupacije Crne Gore od 1914. do 1918. Građani sela i predstavnici udruženja su prisustvovali, što znači da postoji interesovanje za ovakva dešavanja, pa ćemo, što se toga tiče, i u narednom periodu ovakve stvari organizovati. Sa osjećanjem posebne časti i zadovoljstva prihvatili smo poziv da učestvujemo na jednoj tribini koji se bavi jednim burnim periodom crnogorske istorije. Posebno nam je bilo drago da smo u mjestu gdje je dosta naših zemljaka našlo svoj novi dom, a čuvajući uspomenu na svoj zavičaj i svijest o pripadnosti jednom malobrojnom, ali značajnom i u svijetu cijenjenom crnogorskom narodu. Lijepo je govoriti o prošlosti i o prošlim danima, ali bi, mislim, bilo prigodnije i ljepše da govorimo o nekoj budućoj saradnji, kulturnoj razmjeni i bližim povezivanjem sa zavičajem. Toliko u ovoj emisiji. Vidimo se i naredne sedmice sa aktualnim temama.